Tokom poluvekovnog grada Tent A i pepelište, jedno od najvećih u ogranku Tent, skoro je izraslo do nivoa koji su predviđeni projektnim parametrima. Zbog nedostatka smeštajnog prostora za odlaganje pepela i šljake, pristupilo se izradi novog projekta za proširenje postojeće deponije i obezbeđivanje dodatnog prostora za skladištenje ovog nus proizvoda u procesu proizvodnje električne energije. Prema projektnoj dokumentaciji, do dostizanja završne kote deponovanja pepela i šljake od 123 metra nadmorske visine na postojećoj deponiji Tenta, ostalo je još oko 23 miliona kubnih metara slobodnog prostora za odlaganje. To su maksimalno još 4 godine eksploatacije. Izgradnja nove kasete na postojećoj deponiji predstavlja vitalan objekat bez kojeg nije moguć nastavak rada termoelektrane. S obzirom na to da postojeća deponija završava radni vek pre 2023. godine, njeno proširenje mora da se realizuje ranije, pre završetka izgradnje novog sistema za prikupljanje, pripremu i transport pepela, šljake i gipsa u vidu guste hidromešavine. Na obezbeđenju dodatnog prostora za odlaganje pepela aktivnosti su počele još 2016. kada je došlo do izmene prostornog plana gradske opštine Obrenovac. Time je stvoren preduslov za izmenu plana generalne regulacije kompleksa TNT-a sa deponijom pepela i šljake, koji je usvojen 2018. U međuvremenu je sklopljen ugovor sa projektantom Rudarskim institutom iz Beograda i institutom Jaroslav Černi, koji je bio zadužen za izradu tehničke dokumentacije. Urađeno je idejno rešenje projekta, pribavljeni su lokacijski uslovi krajem 2018. godine, a urađen je i idejni projekat sa studijom opravdanosti. Nova kaseta 4 projektovana je za odlaganje pepela, šljake i gipsa za vremenski period od 13 godina. Radovi na izgradnji ove kasete ukupne površine 150 hektara podeljeni su u dve faze. Prva faza traje godinu dana i u njoj se realizuju radovi na izgradnji kasete 4 sa građevinskim objektima i tehnološko-mašinskom opremom. Druga faza traje 13 godina i pepeo, šljaka i gips će se odlagati u 15 etaža visine svake po 3 metra.